Dođe, počne da počinje iz toga specijal. Ježeva kućica, orlovi rano lete, bašta sljezove boje. Ovo su samo neki od naslova njegovih knjiga. Danas se ni ne zna koliko je miliona primjera njegovih knjiga prodato, ali znamo da su generacije na njima odrastale. Jema ti začini si. Poručujem mu da je postao jedan od najvažnijih... Bra. Koje puške mi vruda. Bojim se 11. 12. 13. 12. Jedin, jedin,